Uloga automobila kao bitnog elementa za bezbedan saobraćaj je definisana i u rezoluciji broj 64/255 Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, kojom je period 2011-2020. Godina proklamovan decenijom globalne akcije za bezbednost saobraćaja na putevima. Sve složenija situacija u saobraćaju, u kojoj godišnje u svijetu pogine 1.300.000 ljudi, odnosno više od 3.000 dnevno, je osnovni razlog da Svjetska organizacija zauzme stavi da preporuku i programe za provođenje mjera kojim bi ovaj podatak tokom naredne decenije bio znatno povoljniji. U Republici Srpskoj u protekloj godini je poginulo 140, a teško povrijeđeno 648 lica, što je bio dovoljan razlog da Savjet i Agencija za bezbednost saobraćaja uz pomoć Ministarstva saobraćaja, Ministarstva unutrašnjih poslova, Vlade Republike Srpske i svih ostalih subjekata u oblasti saobraćaja i saobraćajne bezbednosti preduzmu neophodne aktivnosti koje su predviđene ovom deklaracijom. Globalnim planom decenije akcije za bezbednost saobraćaja autoproizvođačima su date preporuke o sigurnosti automobila. Svi večerašnji modeli pripadaju generaciji automobila koji u najvećoj mjeri poštuju gotovo sve od 7 propisanih aktivnosti o sigurnijem učešću u saobraćaju. Afirmišući značaj automobila sa stanovišta sigurnosti, deklaracijom se poziva na podsticanje univerzalnog razvoja i poboljšanje tehnologije za bezbednost vozila i za pasivnu i za aktivnu bezbednost kroz kombinaciju i usklađivanje relevantnih globalnih standarda, informativne šeme za potrošače i podsticaj da se ubrza usvajanje i primjenjivanje novih tehnologija.